Predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković primila je ambasadora Japana u Republici Srbiji, njegovu ekscelenciju Akiru Imamuru, sa kojim je razgovarala o dosadašnjoj saradnji, ističući da će visoko razumevanje i jačanje uspešnih odnosa i dalje biti od suštinske važnosti, kako bi privredna i kulturna saradnja bila bolja. Predsjednica pokrajinske vlade ocenila je pozitivnom pažnju koju Japanu posvećuje Srbiji i Vojvodini, uz napomenu da je kvalitet uzajamnog prijateljstva rezultat dugogodišnjih diplomatskih odnosa naših država. Gojkovićeva je posjetila da u našoj pokrajini trenutno posluje više japanskih kompanija, kao i to da je autonomna pokrajina Vojvodina destinacija vredna investiranja, naročito u automobilskoj industriji. Osim kompanije Nidek, koja je svetski lider u proizvodnji elektromotora i proizvođača guma Toyo Tires, u Indiji se očekuje izgradnja japanske fabrike kompanije JFE Shoji. Tokom razgovora predsjednica pokrajinske vlade zahvalila je na brojnim donacijama iz Japana u oblastima obrazovanja, nauke, zdravstva i kulture, kao i podršci na planu ostvarivanja univerzitetske i naučne saradnje. Predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković i ambasador Akira Imamura ocenili su tokom razgovora da će u budućnosti posebna pažnja biti posvećena saradnji u naučnoj sferi, poljoprivredi, oblasti zaštite životne sredine i održivog razvoja i turizma.